Kako kažu nezadovoljni predstavnici školskog odbora i mjesne zajednice Vitkovci, školski odbori više ničemu i ne služe, jer ministar po vlastitom nahođenju imenuje direktore škola, a to potkrepljuju činjenicom da je na konkursu za direktora škole prošao kandidat koji ne ispunjava uslove. Na tom školskom odboru imaju u zapisniku konstatovano da je školski odbor konstatovao da Vanja Subaš ne ispunjava uslove konkursa. Nakon završenog školskog odbora pretpostavljamo, a tražit ćemo dopis da vidimo, otišlo je u ministarstvo oba dva kandidata i ministar imena u drugog kandidata koji ne ispunjava uslove konkursa. Ovdje se u suštini ne poštuje zakon. Naš zaključak sa savjeta smo poslali u ministarstvo, međutim ministarstvo nije nam ništa odgovorilo na to. Ukoliko se ne ispoštuje pravna procedura i ne ponište ovaj konkurs, mi ćemo biti primorani da organizujemo protest. Pozadna priča je znači politička. Znaju i ptice na grani u Tesliću ko je iz kog tabora, gdje je prešao, ko gdje radi, ko koliku normu ima i sve se štima tim ljudima koji mijenjaju političke dresove. Nažalost, ovaj momak koji ispunjava uslove, on nema ničiji politički dres i niko ne stoji iza njega. Miloš Žmukić, profesor koji je nakon 12 godina rada u prosvjeti odlučio konkurisati na ovo mjesto, pravdu će potražiti na sudu jer smatra da je oštećen imajući u vidu da Vanja Subašić, kojeg je ministar imenovao, ne ispunjava uslove u pogledu staža. Ja sam jedan od kandidata za izbor direktora u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Vitkovcima. Gospodin Vanja Subašić, on ne ispunjava uslove konkursa, pošto on ima 4 godine i 6 mjeseci radnog staža, a već 12 godina radim u obrazovanju. Nadam se da ću svoja prava ostvariti preko suda ili ostalih institucija. Političkim namještenjem direktora škole u Vitkovcima nisu zadovoljni ni mještani, tako da ukoliko se situacija uskoro ne riješi na zakonit način, najavljuju i održavanje protesta.